Organizacija Čepom do osmeha iz Novog Sada se bavi prikupljanjem čepova od čije prodaje obezbeđuju pomagala deci sa posebnim potrebama. Konkurs na osnovu kog dodeljuju deci pomagala organizuju svake godine i pomažu deci sa teritoriji cele Srbije. Ovu godinu mi imamo određeni broj konkursa, određeni broj dece kojima ćemo doručiti pomagala. Ovo je zvanično za udruženje 50. pomagalo koje udruženje sve ukupno uručilo. Udruženje građana Autizam govori srcem postoji od marta 2019. godine. Vukašin Đurašinović, Mihajlo Miljković i Luka Vasiljević su tri dečaka iz ovog udruženja koja su na pomenutom konkursu ostvarili pomoć u vidu tablet računara kao vid asistivne pomoći. Ovo udruženje se bori sa raznim izazovima, pa im je ova pomoć veoma značajna. Moći da usvoje neke nove pojmove i unaprede kako verbalnu, tako i neverbalnu komunikaciju, jer je to jedan od osnovnih problema autizma. Celo ovo današnje druženje organizovalo je udruženje uz podršku Gradske uprave za zdravstvenu i socijalnu zaštitu. Ovo udruženje nema svoje prostorije, pa se tako njihove aktivnosti odvijaju u dečjim igraonicama i gradskom bazenu. Imaju stručnu defektološku pomoć, a Gradska uprava za socijalnu i zdravstvenu zaštitu Sremska Mitrovica im pomaže u realizaciji njihovih aktivnosti. Meni je osobita čast što zajedničkim radom nevladinog sektora i Gradske uprave mi donosimo poklon na radost našoj deci. Inače, Gradska uprava nastavlja i ove godine da podržava aktivnosti udruženja građana Autizam govori srcem. U prethodnoj godini to je bio iznos od 550.000 za sve njihove aktivnosti koje su sprovodile sa decom. Nadam se da će saradnja i ove godine biti na obostrano zadovoljstvo. Na teritoriji grada Sremska Mitrovica ima 13 porodica sa decom koja imaju autizam. Njihova borba da deca sa ovim stanjem budu vidljivije u društvu je velika, a današnji pokloni im svakako pružaju takav osjećaj i daju snagu da u toj borbi i istraju.